Tata, šta učenik sam 8.2. Danas ću vam pokazati šta treba proći prilikom oblačenja odjeći. Prvo uzmemo jaknu, oblačimo desni rukav. I proćemo dolu, bismillah, alhamdulillah, elezi, elezi, kesani, hazabe, rezeki, min gajvil, ali, mini, velakove. Prilikom skidanja, prvo skidamo lijevi rukav. I tako zgovaramo riječ bismillah. Da, mašala Tarika.